Američki predstavnik za Zapadni Balkan Gabriel Escobar podržava početak pregovora za članstvo u Evropskoj uniji za Severnu Makedoniju i Albaniju do kraja godine. Došao je u Skoplje kako bi pokazao otvorenu podršku State Departmenta za postizanje dogovora u narednim sedmicama. SAD izražava snažnu podršku brzoj evropskoj integraciji Sjeverne Makedonije i radimo s našim evropskim partnerima kako bismo obezbijedili da se to dogodi što je moguće brže. Sjeverna Makedonija je dio Evrope kulturno, historijski i ekonomski i vi trebate imati svoju stolicu za stolom Evropske unije. U tom pogledu nastavit ćemo podržavati vaše napore kako bi se pokazala fleksibilnost u procesu evropskih integracija, kao i nastavak reformskog procesa i kako bi to postalo realnost. Makedonski ministar Bujar Osmani potvrdio je da je američka administracija posvećena da što pre dođe do dogovora i da Sofija da zeleno svetlo za usvajanje pregovaračkog okvira i početak pregovaranja sa Unijom. Osmani kaže da će postizanje napretka na evrointegrativnom putu značiti i potvrdu kredibiliteta Evropske unije, kao i najsigurniju investiciju u stabilnost na ovim prostorima. SAD je aktivno angažovan i posvećen da se što prije pronađe rješenje, zato što je njegov strateški interes da Republika Sjeverna Makedonija počne pregovore, ali i da cijela regija postane dio Evropske unije. To je diplomata Escobar ponovio nekoliko puta i na sastanku i na kratkom susretu s vama novinarima. Ali u Bugarskoj nakon parlamentarnih izbora još traju pregovori za formiranje nove vlade. Predsjednik Rumen Radev drugi put je izabran za predsjednika Bugarske i dobio je novi petogodišnji mandat. U proteklim mjesecima, osim o identitetskim pitanjima, bugarska strana je iznijela i nove zahteve. Bugarski predsjednik Rumen Radev tražio od makedonskih zvaničnika da se poštuju prava bugarske zajednice u zemlji, da se zaustavi govor mržnje, kako kaže, prema građanima koji se osjećaju kao etnički Bugari, kao i da se poštuje istorija i bugarski identitet u Severnoj Makedoniji. I pored izbornih procesa u obe zemlje, zvaničnici su nastavili razmenjivati ideje i tražiti rešenja. Premijer Zoran Zaev rekao je da radi sve kako bi se sada pronašlo rešenje, zato što ako do toga ne dođe, on ne veruje u uspeh u sljedećoj 2022. Mi očekujemo da od 14. decembra do 15. januara napravimo iskorak s Bugarskom i počnemo pregovore sa Evropskom unijom. To je prioritet za vladu koju predvodim. Moj plan je da nakon toga deponiram ostavku i odem s premijerskog mjesta. Zemlja više od 12 godina od Evropske komisije dobiva zeleno svjetlo za početak pregovora. Do 2018. bilateralni spor oko imena sa Grčkom blokirao je pregovore. I čim je on rešen od 2019. Bugarska je počela osporavati identitet Makedonaca, smatrajući da je problem da zemlja počne pregovore sa Briselom za članstvo u Uniji. Milka Smilavska, Al Jazeera, Skopje.